الحمد لله تعالى، نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. ثم أما بعد، نكاي neizmjerna hvala našem uzvišenom gospodaru na njegovim blagodatima kojim nas obasipa neprestalno, i spoznati Allahove blagodati prema sebi znači spoznati jedno od najvećih dobara. A od njegovih blagodati jeste i to da se ljudi druže i da se poučavaju njegovoj vjeri, da se pouče kako da dođu do zadovoljstva uzvišenog Allaha. Poznato je razilaženje među učenjacima ehlu sunneta i drugih kako čovjek spoznaje Allaha. Pa jedni kažu spoznaje ga isključivo razumom. Za spoznaju Allaha ti ne treba ni Kur'an ni sunnet, razumom. Razumom možeš doći do toga ko ti je gospodar, je li tako, i da znaš o svome gospodaru ono što trebaš znati. Drugi kažu ne, isključivo je li tako, dokazima šerijata. Treći kažu ehlu sunnet wal džemaat, to je taj uvijek srednji put koga mi slijedimo, kažu ne, to se dvoje spaja, spoji se tako razum i spoje se šerijatski dokazi. Pa ti razumom možeš shvatiti da Bog ne može imati krnjavost. Ne može Bog imati krnjavost, jer to nije Bog. Razumom možeš shvatiti da Bog voli lijepo, a da mrzi ružno. Međutim, ne možeš svojim razumom shvatiti kako da se približiš Allahu. Da se ljudi, džini, udruže, ne mogu shvatiti i skontati da se čovjek približava Allahu zekijatom ili namazom koji se zove akšam, koji ima tri rekijata i dva sjedenja. Tu razum nema udjela. To je znači isključivo vezano za ono što uzvišeni Allah objavio. Pa spoznaja gospodara kao gospodara, da. Malo da se ne slaže. Je li poslanik sasvim spoznao Allaha bez objave? Je li spoznao ili nije? Spoznao je Allaha, znači znao je da kip ne može biti božanstvo i zato se sam osamnjivao, ali ne može doći do toga kako Allaha da obožavaš. Da vjerujemo meleki. Kako znam da postoje meleci ako ne budemo obaviješteni o tome? Ali znam da ne može kip koji je kip biti šta? Božanstvo. Pa je velika Allahova blagodat da nam je dao razum i da nam je poslao poslanika koji nas je poučio. Razumom shvatiš da tele ne može biti Bog. I ko shvati razumom da je tele Bog, on nema razuma. A onda dođu poslanici pa obavještavaju svoje narode kako da se približe svome gospodaru. To je znači njegova velika blagodat. A ne možemo se približiti našem gospodaru dok ne naučimo kako ćemo se približiti. Pa su ova druženja i organizovana tim povod. To je bio motiv druženja. Osnovni motiv druženja je da se čovjek nauči kako da se približi šta? Svome gospodaru. Pa stoga zahvaljujemo našoj braći, znači iz švedske davetske organizacije koji su organizovali i ovaj u nizu brojnih skupova, jel tako, druženja, gdje dolaze jeli muslimani iz različitih zemalja i mjesta da se znači zajednički druže, želeći znači time nagradu jeli od uzvišenog Allaha za ođer. I zahvaljujem se također vama svima što ste se odazvali na ovo druženje i svima koji će doći, koji će pristići nakon toga. I meni je drago što danas imamo sa nama dvojicu naših daija,
šeha Adnana i šeha Adnana. To je blagodat Allahova, znači da se može danas da se možete vi družiti ovo dana sa njima. A eto i ja ću biti tu usput pored njih ako im bude zatrebala kakva pomoć da ih uslužim. U protivnom, prisustvo njih dvojice ovdje dovoljno i ja sam ovdje višak, ali sam se našao tu i ne mogu znači iz svoje kože. U redu. Dakle, od blagodati uzvišenog Allaha jeste da čovjek spozna svoga gospodara i da uči kako će mu se približiti. Nego ne ostati džahil u svojoj vjeri. Ne iziđe ni jedno auto na dunjaluku da ne znaš i snagu, i brzinu maksimalnu, i sve živo. Ne pojavi se ništa na dunjaluku novo. Kakav god aparat da ti da, instalirat na njega šta zamisliš. Ali Ebu Bekra je instalirat u glavi da naučiš kako je ime Ebu Bekru. Znam da je Ebu Bekr, ali kako mu ime, valaj ne znam. To čovjek nije sebi, taj luksus sebi nije priuštio. To je zlo. Ne kažemo, radi ti, instaliraj šta hoćeš. Ono što je halal i mubah, ne možeš niko oharamiti. Međutim, nemoj zaboraviti svoju vjeru i udio sebe u ilmu i u nauci. Pa je to obaveza ljudima. Dakle, čovjek je stvoren da uspostavi robovanje na ovoj zemlji. Osnovni cilj od moga i tvoga stvaranja jeste da budemo robovi gospodaru uzvišenom i da mu robujemo i da ga sretnemo kao robovi. Da nismo robovi ni dinara, ni dirhema, ni porodice, ni društva, ni položaja, ničega, nego robovi gospodara koji nas je stvorio da mu robujemo. Pa sve što čovjek ima i svoje zdravlje, i njegova porodica, i njegovi metak, i njegova snaga, i mladost, i sve što posjeduje, treba to znači uložiti na putu da znači time da dođe do Allahovog zadovoljstva. Zabilježio je imam Tirmizi, imam Ahmed sa vjerodostojnim lancem prenosilaca od Ebu Kepšeta al-Marija radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, kaže: "Selasetun uksimu alejhin." Kaže, ja se zaklinjem na tri stvari. Pa kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Ma nakasa malun min sadaka." Neće biti umanjen imetak zbog sedake koja se da. Neće biti umanjen imetak zbog sedake koja se da. I ovo ne vrijedi pravilo kod onoga ko zna ulaz i izlaz. Odmah ovo pravilo ne vrijedi, ono je palo u startu. Ko vjeruje u ulaz i izlaz i po tome računa, nema ovaj znači hadis kod njega, on će kazati to je daif. Ja to ocjenjujem da je to daif. Zato što ima nešto što se zove bereket. Ima nešto što se zove bereket. I u to vjeruje samo vjernik. Ne može ti, znači, imeta koji uložiš na Allahovom putu, ne može ga umanjiti sadaka. To ti je rekao onaj koji ne govori, znači, po svojim protjevima, nego po objavi. I kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu: "Wala zulima 'abdun mazlamatan fa sabara 'alayha illa zadahu Allahu 'izzan." Kaže, a neće čovjeku biti učinjena nekakva nepravda, a on se strpi u tom slučaju, a da mu kaže Allah neće uzdići njegov stepen. U nekim se predajama navodi, a on ostane, znači, a on ostane ponizan. Neće znači da zbog te nepravde da odgovara na isti način. Allah ti povećava šta? Tvoj ponos. Allah ti povećava tvoj ponos. I kaže dalje poslanik sallallahu alejhi ve selleme, i neće čovjek sebi otvoriti vrata prosijačenja, a da mu Allah neće otvoriti vrata siromaštva. Čovjek koji nema potrebe da prosijači, što god više vrata prosijačenja otvara, on je veći siroma. Pogledajte ljude koji prosijače, koji traže. Generacija sa generacije uvijek traže. Babo mu je tu sjedio, pa mu sad tu sjedi on, pa sjedi njegov unuče i on već znaju, znači mjesto je njihovo, to je tu sjedi. Uvijek siromaštvo, nikad iz siromaštva ne mogu izići.
Jer ti je rekao poslanik sa osvijem da sebi kad otvoriš vrata prosijačenja, a ne treba ti, možeš raditi, jer svojstava vjernika nije da prosijači, nego je da ideš da radiš. Otvorit će sebi vrata siromaštva i to je Allahov sunnet na zemlji, ovaj koji je neminovno se mora se ostvariti. Potom kaže poslanik sa osvijem, kaže dunjaluk, na dunjaluku su ljudi, četiri vrste ljudi imaju. Ima, kaže, čovjek kome je Allah dao znanje i imetak, pa on taj imetak troši, znači, pametni bogataš. On troši taj imetak stjecući time Allahovo zadovoljstvo. Spaja rodbinske veze, daje siromašnima, potlačenje i tako dalje. I on je, kaže, najbolji čovjek. Ima pare, ima imetak. I drugi je čovjek koji je pametan, ima razum, ima ilm, ali nema para. Siromašni alim. Kaže da ja imam ono što ima moj brat, kaže ja bi radio koji on. Pa kaže poslanik sa osvijem, huma fil ejri seva. Oni su, kaže, isti po pitanju nagrade. I jednom i drugom nagrada, ovome sodno dijelu, a ovome po nijetu. Jel bi tako radio? Treći je čovjek kome je Allah dao, nije mu dao ilm, a dao mu je imetak. Znači, bogata neznalica. Pa on taj imetak troši da izazove Allahu srdžbu na sebe. Ne spaja rodbinske veze, ne daje kome treba davati, već troši, znači, u zabranjeno. I kaže, to je najgori čovjek. I drugi njegov brat, koji je kao on džahil, ali nije bogat, tu se razlikuju, siromašni džahil. Kaže da ja imam i ja bi isto radio kao i on što radi. Kaže i oni su, kaže, u grijehu isti. Oni su, znači, u grijehu isti. Pa pogledajte kako čovjek može, znači, a kako čovjek može nijetom svojim zaraditi šta? Grijeh. Vidiš čovjeka hoda ohol u autu, nekakvom najnovijem, on obučen, najljepša odjeća na njemu, hoda oholo, ti kažeš, vallaj da imam pare, isti bi bio koji on. To ti je dovoljno. Ne moraš imati ni para, ni auto, zaradio si grijeh njegov, kaže poslanik, huma fil wizri sewa. Njihov grijeh je isti. Ha. Jedan čovjek pije alkohol i drugi kaže, Bogem da imam priliku, ne bi se razmišljao ni momenta. Gotovo. Ti, jer nije sve u samom postupku. Jer ovdje, zašto on ne pije alkohol? Zato što je šta? Spriječen. U protivnom, on žudi za tim. Jer da ima tu priliku, odmah bi to uradio. Pa nije to ostavio radi Allaha, nego ostavio što je šta? Spriječen. Pa zato ima, znači, istu kaznu kao i ovaj drugi. Pa je ovdje poslanik, sada na početku ovoga hadisa, što je cilj odgovora, spomenuo da neće biti umanjen imetak od sedake koju čovjek daje. Uzvišeni Allah je dao ljudima imetak da bi im uljepšao život na dunjaluku. El malu wal banune zinetul hayati dunja. Imetak i sinovi su ukras dunjaluka. Ukrašava se nešto što je ružno, što je neprihvatljivo. To se ukrašava. Auto ispoliraš, nekakve one mu crte stavljaš, zato što auto samo po sebi ne vridi, pa ga ti nečim šminkaš da bi se nekome dopalo. Tako je dunjaluk. Nema nikakve vrijednosti, pa ga je Allah ukrasio sinovima i imetkom. Zamislite ovako, na dunjaluku nema imetka i nema potomstva. I neko kaže živi. Kako živite? Nemam djece, što je najljepše nešto što može biti na dunjaluku, i nemam imetka. Nema dunjaluku, nema vrijednosti, propalo sve. Pa ga je Allah ukrasio time da bi čovjek mogao živjeti na njemu. Pa ti je imetak dao da ti imetak bude, znači, sredstvo do cilja. Došlo je u hadisu da je poslanik, u više hadisa govori šta je najbolja sadaka. Šta je najbolje, gdje se najbolje, znači govori ti poslanik, kad daješ, gdje možeš najbolje investirati.
I gdje će imati najveću nagradu? Pa kaže, efdalu sadakati ala zi arrahim il kjaših. Najbolja sadaka je koju daješ svome rođaku koji te prezire. Ne samo da te prezire, nego je neprijatelj ti. On neprijateljuje, a ti šta? Ti daje. On neprijateljuje, a ti daješ. To je, kaže, najbolja sadaka. I došla je u drugom hadisu, kaže da je eftalu sadakati islahu zatil bejn, da je najbolja sadaka da se pomire dvojica ljudi, da se popravi. Ima, znači, više hadisa koji govori o tom šta je najbolje. Najbolje je, jeli, shodno osobama. Nekome je ovo, nekome je ono. Shodno situaciji. Pa je poslanik, znači, ukazao i putio ljude gdje, znači, da ulažu u svoj imetak da bi, znači, imali nagradu. Došlo u hadisu koga bilježi imam Darekutni, bilježi ga imam El-Bejheki u dijelu Šu'abul Iman, sa dobrim lancem prenosilaca od Džabira da je poslanik, sa osam rekao, hajru nasi enfa'uhum linnas. Kaže, najbolji ljudi su oni koji najviše koriste ljudima. Najbolji ljudi su oni koji najviše koriste ljudima. A najviše čovjeku možeš koristiti, je li tako, da ga pomogneš, ili jedan od načina, jeli, jeste da ga pomogneš sa svojim imetkom. I rekao je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, koga bilježi imam El-Bezari, bilježi ga imam Buhari u svom djelu Adabul Mufrad, od Ibn Abbasa kaže, inne ehlel ma'rufi fi dunja hum ehlel ma'rufi fil ahira. Dobročiniteli na dunjaluku će biti dobročiniteli na ahiretu. Šta će biti dobročiniteli? Biće, znači, nagrađeni kao šta? Pravi dobročinitelji. Oni kako su se isticali ovdje na dunjaluku, tako će biti, tako će se isticati, znači, između ostali ljudi, znači, i na ahiretu zbog toga što su jeli činili. I zato kod nas ima, često kažu ljudi, kad je neko bolestan, kaže daj sadaku za njega. Je li tako? Ili za koli kurban, to je još češće. Za koli kurban za bolesnika. Kao sadake, za koli kurban. To ima osnove u šerijetu. Nema kurban. Ali ima sadaka. Imam El-Bejheki je zabilježio u svome sunenu i zabilježili su drugi Ebu Šejh u svome dole Thawab i drugi sa dobrim lancem prenosilaca da je poslanik, sam rekao, davu merdakum bis sadaka. Liječite vaše bolesnike sadakom. Liječite bolesnike. Liječiš bolesnika. Klanje kurbana za bolesnika nije propisano kao takvo. Nego treba sadaku podijeliti. To je preče, znači, i bolje. Pa je, znači, sadaka se vraća čovjeku na ome dunjaluku prije ahireta. Neće umanjiti tvoj imetak s jedne strane i s druge strane možeš, jeli, sa sadakom liječiti sebe i članove svoje obitelji. Kale Ennehaji, Ibrahim Ennehaji, poznati tabiin, iz poznije skupine tabiina, on kaže kanu yakulun ili kanu yarawna an sadaqata tadfa'u an ar-rajuli adh-dhalum. Kaže, smatrali su, ko je smatrao? Ashabi. Ako tabiin kaže ashabija veliki tabiini, neće kazati ljudi njegovog stana, nego smatrali su, oni su uvijek pozivani na svoj selef, a njihov selef su od velikih tabina, Sejid ibn Musejib, tako muđahidi njima slični u toj generaciji, ili neko da sahaba, kaže, smatrali su da sadaka štiti čak i nepravednog čovjeka. Stalno u nepravdi nekakvoj, uvijek u nekakvim nekome, ali kažu njega sadaka štiti. Znači, zbog vrijednosti čega? Naravno, on nije hadis, jel u redu? Se razumije, nije hadis. Ali od selefa, kada dođe tako nešto, može poslužiti u paketu, ovome je definitivno, znači, može poslužiti kao lijepa preporuka, znači, od naših odabranih generacija. A s druge strane, može isto tako uskraćivanje sadake može rezultirati negativno. Zabilježi imam Hakim sa lancem prenosilaca koga ocjenio ispravnim i imam Zehebi. Da je Džibril, alejhisselam, došao kod Jakuba, alejhisselam, i rekao mu, kaže, znaš li, kaže, Jakub, zbog čega
si oslijepio. I kaže, znaš li zbog čega su tvoja leđa povijena? I znaš li zbog čega je tvoj sin Jusuf završio u bunaru i desilo se što se je desilo između njega i njegove braće? Kaže, ne znam. Kaže, jednoga dana ste zaklali ovcu, pa je došla miskinka i tražila da joj nešto udjelite. Sadake od toga. Kaže, pa ste odbili, niste je nahranili. Kaže, pa zbog toga ste bili iskušani. Imam Hakim i Zahebi kažu da ovaj hadis da je vjerodostojan. A šejh Albani kaže da je daif. Šejh Albani je prigovorio znači ovome hadisu ili kao predanju, rekao da je munker, znači da je još jedan stepen po slabosti iznad daif hadisa, ide prema ništavnosti, znači. Tako ga ocjenio šejh Albani, rahimehullahu ta'ala. I došao kod imama Buharije i Muslima, od Ebu Hurire radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme rekao, neće od vas niko dati sedaku, dobru, lijepu sedaku. Dobru, lijepu sedaku. Kaže, Allah ne prima osim lijepo. Kaže, a da to kaže, Allah neće uzeti u svoju ruku, u svoju desnicu. Tabarake wa ta'ala. Taman kaže da se radi o jednoj datuli. Fatarbu fi kaffi ar-rahman hatta takuna mithl al-jabal. Pa će ta sedaka biti pospješivana, gaji je uzvišeni Allah u svojoj ruci dok ne bude kao brdo. Kema yurbi ahadukum faluhu aw qala fasila. Kao što neko od vas gaji svoje ždrijebe ili je rekao svoje devče. Ljudi su nekad, jel' tako, to je bilo najljepši imetak. Kako su gaje i paze na te životinje, tako kaže uzvišeni Allah, tu tvoju sadaku umnožava, taman bila datula dok ne postane brdo. I nije znači datula za datulu. Datula na dunjalku, datula u džennetu, iako bi to bila pravda. Pa Allah ljude ne nagrađuje po pravdi, nego ih nagrađuje po čemu? To smo govorili više puta. Po čemu? Da nas nakrađuje po pravdi, braćo, ne bi ni poslanik, ni jedan, ni najbolji u džennetu završio. Po čemu ih nagrađuje? Po dobroti. Allah nagrađuje ljude po dobroti. Može i po milosti, može proći po milosti, ali znači, ono kako uzvišeni Allah gleda jeste dobrota. Njegov fadl. Wala ente ja Rasulallah. Čak niti Allah poslaniče ne bi ušao u džennetu. Wala ana illa an yataghammadani rabbi bi fadlin minhu wa rahme. Ne bi ni ja, osim ako me Allah obavije svojom milošću, svojom dobrotom. To je Allahova, znači, pa hvala Allahu što nije, pazite, Allah nije samo pravedan prema nama, jer to je stepen iznad pravde. Pravda bila živi, robe moj, i džennet ne možeš nikad zaraditi ni podrazno svojim dijelima, tako. Da ne govorimo o našim dijelima. Nećemo ta vrata otvarati, to je bolna. Da tako. Tačka. Kad bi čovjeka upitao, šta si puta sklanjao namaz? Ma ne da ne znam šta sam učio, živio. Allah, ne znam koliko sam rekao, ništa ne znam. Jedan mi je šef pričao, kaže, imam je klanjao, kaže, u džami, kaže, zajacio je, kaže, klanjao je 11 rekjata. Na farzu. Jedan učenik, šejh Albanije, kaže, bio sam kao džami, kaže, on je zbunio se, ustani, sjedi, Allah, subhanallah, la ilaha illa, Allahu ekber, subhanallah, Allahu ekber, ustani, sjedni, gore, do. Kaže, 11 rekjata je čovjek na kraju. Ljudi van namaza, ti klanjaš, ja klanjam, svi smo, jel tako, klanjaš, misliš se, je li drugi ili je četvrti, a ne treći i četvrti. Pa su djela čovjekova, znači i kada bi sada neko rekao, dobro, hajde mi spomeni djelo koje si zadnji put uradio radi Allaha, da je čisto, u kome nema primjesa ni radi ljudi, ni radi ovoga, ni radi onoga. Čovjek bi se prevrtao, jel tako, i razmišljao. Pa su djela čovjekova, naročito djela ljudi u poznijim generacijama, daleko od onoga na čemu su bila prve generacije. Pa uzvišeni Allah nagrađuje ljude po dobroti, po njihovom nijetu, da tako. I zato ima hadis da je poslanik rekao sa osam da je nijet vjernika bolji od djela.
nijetul mu'min hajrun min amelihi, ali hadis daif, nije vjerodostojan. Taj hadis je daif. Ali je to, smisao toga može biti, je li tako? Dolazim u džamiju, klanjaću, hoću da klanjam dva rekiata po sunnetu, tačno, znači bez da me nešto ometa, da budem smiren u namazu. I uđeš i nešto te zabavi. Imao si nijet. Inša Allah, da će Allah nagrad po nijetu, kako si imao nijet. Nisi ti namjerno to tako istenirao, nego desilo se tako. Pa uzvišeni, znači Allah nagrađuje ljude po nijetu i to je njegova dobrota prema ljudima. Men zellezi yukridu Allahe kardan hasana, fe yudha'ifahu lehu adha'afen kathira. Ko će Allahu u globalnom prevodu dati taj lijepu tu pozajmicu? Ne treba Allahu tvoje pozajmice ili tvoj metak. Pa da ti to Allah višestruko vrati kad ti bude najpotrebnije. Pa je uzvišen Allah dao ti nešto i onda te kroz to šta? Ispitiva. Jesi li ti spreman? Znači da uložiš nešto na njegovom putu. Kaže šejhul Islam Ibnul Kajim u svome dijelu Tarikul Hidžrtejni. Kaže, čovjek koji daje pare, kada zna da će mu se to vratiti, kaže, tada je njegov motiv i njegov žar za davanje puno veći. Daješ, međutim, je li tako? Biće ti vraćeno. Ne to, nego puno više od toga. Pa je onda čovjek, znači, kad to ima na umu, je li tako? Onda je radin da pomogne, znači, i da daje tamo gdje treba pomoći. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة مية حبة والله يضاعف لمن يشاء nije samo 700 Allah ti povećava više od toga kome želi i koliko želi tabaraka wa ta'ala kaže ibn Fatik radijallahu anhu da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao ko da sadaku na Allahovom putu, kaže Allah će mu to povećati do 700 puta. Do 700 puta. Kaže Al-Mubarek Furi u svome komentaru na džamiju Tirmizi, kaže, وَهَذَا أَقَلُّ الْمَوْعُودِ I ovo je, kaže, najmanje što je obećano. 700 pa najviše. 700 pa više znači od toga. Imam Muslim je zabilježio u svome sahihu od Ebu Mes'uda al-Bedrija, Sari radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve selleme da mu je došao čovjek i rekao mu, doveo džaje binakatin mahtume, doveo je devu koja je bila, imala povodac, zažvaljana je bila, imala povodac na sebi. Kaže, Allah poslanič, kaže, ovo je na Allahom putu. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kaže, leke biha jeumel qiyameti seba mijet naka, kulluha mahtume. Kaže, ti zbog ove ćeš dobiti 700 deva u džennetu, svaka je zažvaljana, džennetske deve. Direktno, znači, ovaj motiv i posticaj od poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, je tako, da ljudi, znači, izdvajaju na njegovom, jeli, na njegovom putu. Sadaka i izdvajanje na Allahovom putu isto tako briše čovjekove grijehe. Briše čovjekove grijehe. Uzvišeni Allah kaže innal hasanati yuzhibna sayiat. Zalika zikra lil zakirin. Dobra djela brišu loša. I ovdje je došlo innal al hasanat. Djela dobra brišu znači općenito dobra djela brišu. A nema sumnje da je sadaka od najboljih šta? Dobri djela. Znate zašto ovaj ajet objavljen? Ima neko da se sjeća. Došao je čovjek poslaniku, sallallahu alejhi ve selleme, kako došao kod Buharije, kod Muslima i kaže, Allahu poslaniče, kaže, ja sam, kaže, bio u jednom vrtu. I zatekao sam, kaže, jednu ženu. Pa sam je, kaže, zagrlio, pa je poljubio, pa je milovao, govorio. Ali, kaže, Allahu poslaniče, to je bilo sve. Nije se desilo ono zbog čega bi ja trebao biti kažnjen. Kaže, šta da radim, Allahu poslaniče? Pa je poslanik se oborio glavu. I nema odgovor. Pa je otišao ovaj čovjek. Kada je otišao, udalio se, kaže, zovite mi ga nazad. Pa je ovaj ajet objavljen. Innal hasanati yudhibna sayiat. Dobra djela brišu loša djela. Pa dobra djela brišu sve harame
koji ne dolaze do stepena čega? Širka, veliki grijeha. Znači, ulema u Švedskoj ima podijeljena mišljenja po pitanju čega? Brisanje, znači, grijeha, jeli? Veliki grijeh, da se... Širk se definitivno ne briše velikim grijehom. Veliki grijeha. Jer za velike grijehe treba teoba. Intejtenibu kebaira ma tunhauna anhu nukeffir ankum sayiatikum. Ako se klonete velikih grijeha koje smo vam zabranili, mi ćemo oprostiti prijestupe ili loša djela. Šta su ovdje loša djela? Manji grijesi. A manji grijesi su mekruh, je li tako? Najbitnije je da Allah oprosti, je li tako? Najbitnije je da Allah oprosti. Nije, braću. Mali grijesi nisu mekruh. Mekruh nije grijeh. Jer mekruh je ono za što čovjek neće biti kažnjen. Mali grijeh je sve što je šerijatski zabranjeno, ali nije počinilacu pripriječeno patnjom džehennemskom, niti kaznom na dunjaluku, niti proklestvom, niti protjerivanjem od Allahove milosti i slično tome. Pa svaki grijeh koji je zabranjen šerijatom, da se čini, zabrana došla, ali ne doseže do stepena velikog grijeha, on je mali grijeh i to je haram. I mali grijeh je sve što vodi velikom grijehu. Mali grijehe voli sve što voli, pa znači, tako. Sve što bi dovelo čovjeka do velikog grijeha, kao što je mali širk, sve što vodi velikom širku. Mali širk je sve što vodi šta? Ka velikom širku, to je mali širk. Put do toga. Dobro. Znači, ovaj ajet je objavljen povodom ashaba koji učinio jedan prijestup. Pa je rekao, dobra djela brišu loša djela. Zamisli, ti brišeš klanjaš od namaza do namaza, od džume do džume, od Ramazana do Ramazana. Allahova blagodat. Šta misliš, braćo, da je ovako? Uradiš dobro, loše djelo. Ne može ti ga obrisati kad bi na seđdi umro. I kad bi dunjaluk podijelio na ovom putu, nema brisanja. Ostaje zapisano i na sudnjem danu moraš da to odgovara. Iako se naša ulema razilazi, ahlu sunneta vol džemata se razilazi, kada čovjek uradi loše djelo, pa uradi dobro i bude obrisano, odnosno bude mu to poništeno. Hoće li na sudnjem danu on biti zaustavljen kod toga i da mu se kaže uradio si i oprošten ti je i ideš dalje, ili se nikako neće spominjati? Jer mu je oprošteno definitivno, znači neće. Samo da li će biti zaustavljen kod toga djela koga je šta? Koje mu je oprošteno čineći, jel tako, nekakve hajrate, bilo da se radi o ibadetima ili ovim klasičnim, jel, ili nečemu slično tome. Dobro. Došlo je u hadisu koga je bilježi Ibnul Mubarek u svome dijelu Zuhd sa vjerodostojnim lancem pronosilaca da je poslanik sa osanama rekao, kaže, te sad da ku voleu bitemratin fe inneha te suddu minel džaja وتطفئ الخطيئه كما يطفئ الماء النار. Kaže, dajte, izdvajte na lahom putu, taman se radilo o jednoj datuli. Kaže, jer ona može nahraniti gladnoga. Može nahraniti gladnoga. Ne odnosi se ovo na nas, jel u redu? Nas ne može nahraniti ni ovaj 5 kila datula. To je, ashabi su jeli, oni su hranili jednom datulom. Džabir kaže, dobili bismo, kaže, u bitkama kad budemo jednu datulu i stavimo je pod jezik. Ovaj. I kaže, sisamo to kao što dijete sisa svoju majku. I dobijemo nakon, za dan, imaš za dan jednu datulu. Ispred tebe neprijatelj koji te napada. I kaže, i naveče dobiješ onda malo vode da popiješ za tim. To je tvoj dnevni obrok, jel tako? Ovaj. Tako da mi ne ulazimo u ovu kategoriju ili podraznu. Ovo je simbolično, je li u redu? Znači, vi znate da šerijatski tekstovi se odnose za svakoga i vrijede. Znači, međutim, čovjek kada da ono koliko može dati, on će biti za to nagrađen. Došlo je u hadisu koga bilježi Ibn Hibban od Kaba ibn Uđer, radijallahu anhu, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao,
sadaqatu tutfiu el hati'ata kema jedhebu el dželidu ala safa. Kaže, sadaka briše grijehe čovjeku kao što led klizi sa glatkog kamena. Kad imate kamenje, ono glatko, znate, to je glatko, i led sad stavite, dok se sad stavite to ovdje. Ne može opstati nikako na kamenu tu. E tako klize grijesi sa čovjeka, znači, onome, jeli, ko daje sadaku na Allahovom, tebarake wa ta'ala, putu. I došao kod imama Tirmizije, kod imama Tabarani sa vjerodostojnim lancem prosilaca, da je poslanik, sa osam rekao, ja mašare tuđar inne šeitane wal isme jahdurani l-beja. Fešubu bej'akum au bej'akum bi sadaka. Kaže, o trgovci, o skupino trgovaca. Zaista, prilikom trgovine tu su šeitani grije. Kaže, pa podijelite sedaku u vašoj trgovini. Jer ta sedaka, ona čisti šta? Tu trgovinu od tih šeitanskih, jel tako, primjesa i njegovih udjela u svemu tome i grijeha. Kao što sadakatul fitr čisti čovjeka od čega? Čisti mu post, jel tako, od neprimjernog govora, od nečega što je desilo se u postu, a nije se trebalo desiti. Pa je to znači filter, jel tako? Pa vam je ovdje sadakatul fitr za postača je kao sehvi sežda za čovjeka koji klanja namaz pa pogriješi. Sehvi sežda to šta? Popravlja, uteže to. E tako i sadakatul fitr šta? Popravlja čovjekov post. Isto tako ovdje sadaka popravlja šta? U trgovini, nešto što nije u redu. Nam jednog brata radio u trgovini, jednom džematu, kaže, ja svaki dan, kaže, to je men rekao. Kaže, kad završim, kaže, on radi za džemat, prodaj. Kaže, ja uvijek, kaže, stavim, kaže, 2 eura, kaže, od sebe, slučajno, kaže, da nisam gdje šta pogriješio. Da on nije pogriješio, dođe neko, plati, uzme, mislim, jel, ne griješi se. Ali on kaže, ja to iz sigurnosti. To je odraz takve i bogobojaznosti. To je dovoljno, znači, dovoljan je to pokazatelj da taj čovjek, jel tako, ima pri sebi bogobojaznosti, jel tako? Allah zna šta je u ljudskim, jel, srcima. Ali mi ponekad sudimo, po čemu? Po toj spolješnosti, jel tako, po djelima. Kako došlo od Isu, kad vidite čovjeka da ide u džamije, posvjedočite mu čemu? Imanom, jel tako? Dok ide u džamiju, iako je hadis daif kao hadis, on nije vjerodostojan. Međutim, dok čovjek ide u džamiju, osnova je da je šta? Da je to čovjek vjernik koji dolazi radi Allahovog, te barake o tala zadovoljstva. Jesi. Uzvišeni Allah azza wa jalla je oprostio onoj ženi od Benu Israila što je napojila psa. Oprostio je ženi nemoralnici zbog sedake koju udjela psu. Ajallakumullah. Pa šta mislite onda, braćo, kada je u pitanju insan, čovjek, Benu Adem? Šta misliš kada je u pitanju vjernik koji Allahu na srdu pada? Kada mu nešto daš, znači, i ti ga time, znači, sačuvaš, ne znam, dijete mu bolesno, bilo kakav drugi hajrat mu uradiš, kakva nagrada čovjeku pripada? Ovo je, znači, kada poredimo, je li tako, osmijeh u bratu muslimanu, lice je sadaka. Što misliš, šta znači onda poučiti brata muslimana teuhidu da obožava Allah? Ako je samo taj osmijeh, znači, u lice, je li tako, sadaka. Ali nekoga ne možeš ni to dobiti. I to se zove u arapskom šuh. Šuh je najgori oblik škrtosti. Buhl je škrtost materijalna. Ali šuh je škrtost svih oblika. Ne može ni lijepa riječ. Pa dobro, gdje mi se bar osmijeni? Ma ne, ni osmije. Pa može li šta? Ne može ništa. To je šuh. Nemaš od njega. A imaš škrtost druga, nemoj mi dirati. Iću, s tobom ću, sve ću ti kazati. Podatke, sve što znam, ali ne traže od mene imetak. To je buhl. Pa je škrtost, znači,
suprotna ovome na čemu, jeli, čemu nas motiviše šerijat, na šta nas podstiče. Kaže poslanik sa osvom hadisu koga bilježi imam el-Bejheqi u Šu'bul Imanu, od Ebu Hurejre, kaže, čovjek sebi neće otvoriti vrata davanja na Allahovom putu i sedake, spajajući rodbinske veze, a da mu, kaže, Allah neće povećati to što ima. To što ima, Allah mu povećava. A kaže sebi, čovjek neće otvoriti vrata prosijačenja, želeći time više, a da mu Allah neće umanjiti ono što ima. I to je jednostavno Allahov sunnet, znači, taj bereket daje kome ga želi i u čemu želi, a taj isti bereket nema u nečemu. Ne postoji, znači, jer je od uzvišenog Allaha. Kaže poslanik sa ovom hadisu, men ataka rakabeten mu'mineten kanet lehu fida'uhu minen nari udvan udva. Ko oslobodi roba muslimana, Allah će njega osloboditi džehennema dio po dio ili dio za dio. Kako si ovoga oslobodio, znači, tako ćeš i ti biti oslobođen od vatre džehennemske. I došao je kod imama Buharije u Sahihu, debu Sedel Hudrija, da je poslanik, sam sam rekao, o skupino žena, dajte sadaku, pa ja sam vidio da je vas većina u džehennemu. Kažu, zašto Allahu poslaniče? Kaže, zato što puno proklinjete i nezahvalne ste svojim muževima. Puno proklinjete, jel po emocijama žena, i nezahvalna svome mužu. Kaže, ja sam vas vidio da ste najbrojnije u šta? U džehennemu. I to tu svoju krnjavost podmiruju čime? Ko će mi kazati s moje desne strane? Molim? Sadakom. Sadakom tu krnjavost podmiruje. Dajući znači sadako, je li tako? Naravno, ima jedan specijalac. Kaže, ovaj hadis je daif. Kod Buhari u Sahihu. Kao on je daif, kaže. Što daif? To su veliki muhadisi današnji, je li tako? Iz rudnika što izlaze. Kaže, to je hadis je daif. Ne može, kaže, nikako biti sahih. Dobro, što je živ bio? Reci nam, koje je po kom pravilu? Kaže, po pravilu ukusa. Ukusa. Dobro, kakav je taj ukus? Kaže, Muhammed alejhi selam izlazi na Bajram, kaže, među žene. Jedna im kaže, sretan Bajram, da vas Allah poživi u dobru i u hajru, lijepo se provedite. Kaže, on im dolazi i kaže, joj, kaže, najviše vas je u džehennemu, kaže, ružno je to boravište. Dajte sadaku. Kaže, ne, to ne odgovara ukusu. Pa on po ukusu šta? On po ukusu, znači, ocijeni hadis. Poslanik je slav, nije ljudima laskao. Tako. Ja kada sam bolestan, ne trebaš mi govoriti kako sam zdrav i kako ću ja sutra fudbalsko igralište izići, a ja nikakvi izgleda, je li tako, da ustanem iz kreveta. Treba mi otvorenost da znam šta mi je problem da ga liječim. I poslanik nije rekao jednoj ženi ti ćeš u džene, nego kaže većina žena će biti zbog toga, zbog te svoje krnjavosti što ima, je li tako, prema mužu, i to je pitanje za sebe. Ne mora znaš da neće i muževi zbog žena u džehennem, to definitivno, ali će žena biti više u tom pogledu. Jer ne znaju cijeniti, znači je li tako, svoje muževe i ne znaju im dati njihovo pravo koje imaju kod njih. Došao je hadis kod Buhari i kod Muslima od Adija ibn Hatima, da je poslanik, sam rekao, kaže, nema nikoga od vas da uzvišeni Allah neće sa njim razgovarati direktno bez posrednika. Neće biti tu nikakvog prevodioca, tumača, tarđumana, nikoga. Kaže, pa će gledati s desne strane pa vidi samo svoja djela. Pa vi gleda s lijeve strane, vidi samo djela. Pogleda napred, samo nema nikoga. Niko te ne zna, samo vidiš ono što si uradio. Pa kaže onda poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, govori nam, kaže, fetekun nara, voleo bi šekli tamo.
Kaže, čuvajte se vatre taman s pola datule. To jeste, udijelite pola datule da vas ne prži vatre. Udijelite nešto na Allahovom putu, to su dobri dijela. Što daješ? Ibn Omar je udjeljivao šećer. Dao bi šećer. Nekad bi dao grožđe. Nakon što je čuo ajet u kojem je uzvišen Allah kaže len tenalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Nećete dostići dobročinstva dok ne budete izdvajali ono što volite. Najviše što voli, što daje. Pa kad je čuo ovaj ajet, pozvao je svoju robkinju Rumejcu, koja mu je bila najdraža. Jer robkinje su bile u to vrijeme drage ljudima, zato što nema prema njoj neki veliki obaveza, ona nema velika prava zbog, jeli, kao robkinja. I pozvao je nju, a ona je bila izrazito lijepa, i oslobodio je i pozvao onda Nafiju svoga štićenika, u smislu sluge, i štićenik je čovjek koji nema pleme svoje kome bi se pripisao, koga bi se prišljepao, pa se pripiše nekome. Uz nekoga, jeli, da bude pri njemu. Pa mu koristi i služi mu, jel tako, kao što je Ibn Abbas je imao, jel tako, koga je imao? Ikrimu, jel tako? Ikrime, Meula ibn Abbas. Šu'be, Meula ibn Abbas. Nafija, Meula. I tako je, znači, bilo je, jeli, ovaj. Pa ga je udao tu Rumejsu, za koga? I opet, znači, da bude njemu draga, da je gleda pored sebe, nije ošao pa je dao negdje tamo nekome drugom. To je, znači, iskreno, znači, bila ovih velikana. Došlo u hadisu koja bliže Buhari u svome sahihu, da je poslanik, sam vam rekao, kaže, arbauna hasleten e'alaha ili e'alahunne menihatul anz. Kaže, 40 tih dijela dobrih koje se mogu učiniti. Najveća od njih je da pokloniš nekome menihatul anzi, da mu daš kozu. Bilo da mu daš da se služi ili za stalno. Kaže poslanik, ali dalje kaže, neće niko raditi po ovim dijelima dobrim koja su, ali je spomenuo samo, znači, to prvo najveće, je li tako, kao što je pomenuo da je iman 60, je li tako, a u drugoj predaji 70 i nešto stupnjeva. Pa je spomenuo najveći i najniži, je li tako. Kaže, neće raditi po tome želeći nagradu od Allaha i vjerujući ono što je obećano, a da ga Allah neće zbog toga uvesti u džennet. I ko bude men kane min ehli sadakati, du'ije min babi sadaka. Ko bude od onih koji izdavali sadaku, on će biti pozvan sa vrata sadake. Postač sa vrata, je li tako? Svako, shodno onome kako je činio i kome je se djelo najviše sa tih vrata, bit će pozvan, znači, da uđe u džennet. Pa da čovjek ima jedna vrata, posti. Često posti, voli post. Jeste, nadam se ja i ovim vratima, ali najveće nade polažem, jel, u Allahu milost naravno, da ću ući na vrata šta? Post. I zato, braćo, kod Selefa nije bilo poznato da su oni bili prevrtljivi u ibadetima. Malo počne, pa ostavi, pa krene, pa lijevo, pa naprijed. Kad počne nečim, ne ostavlja to. Nije bilo, krenem, klanjam 3 dana duha namaz i onda ostavim. Pa opet klanjam 4 dana noći namaz, pa ostavim ga 3 mjeseca. Pa klanjam ovako, pa ostavim. To je samo zabilježeno od koga? Ko će? Ne, od njih. Od Ibn Omara. Ibn Omar je klanjao noći namaz, pa je ostavio. Pa je poslanik rekao Hafsi, njegovoj sestri, kaže, ni'ma ar-rajulu ibn Omar, illa ennehu kane yakumu lejl fetarake. Dobar je, kaže, divan je čovjek ibn Omar, ali je, kaže, klanjao noći namaz i ostavio. Kao da je to, imate bijelo jedno, je li tako, ovaj, platno, i na njemu ima jedna tačkica koja je crna. Ostavio je. Kaže se nakon toga da ibn Omar smotao svoju postelju i da je samo sjedeć spavao. Onako, ono što uhvatio sjedeći, to je to. Od Ibn Omara. Drugi niko. Neko radio, uzme dijelo i radi, ide do kraja ga. Je tako? Jer uzvišeni Allah voli dijela, iako su mala, ali da budu šta?
Da čovjek ustraje u njima. Edvemuha wa in kal. Najmanja djela ili bila ona ovaj mizerna, ali da su konstantna. Znači da ih čovjek ne prekida. Malo ovako, malo... Ne, pa treba znači naći sebi nek, od, jedna od tih vrata da polaže nadu u njih i da znači samo to šta. Pa neko gleda tako post, neko gleda zekijat, neko gleda sadaku, neko gleda lijepu riječ, neko gleda više ženstvo, je li tako? Pa imate ljudi, je li tako? On samo, ovaj, je li, to su njemu osnovna vrata, za njega druga ne postoji i najveće nade polaže u šta. I onda umre bez žene. Dobro. Došlo je u hadisu da je poslanik rekao es sadakatu burhan. Burhan je u arapskom jeziku nepobitan, jasan dokaz. Sadakat je jasan dokaz, znači to je jasan dokaz i tvoga imana, vjerovanja i znači nagrada jeli, koja ti slijedi na sudnjem danu jeli, zbog toga. I sve što čovjek da, braćo, od imetka, to je dao sebi. A sve što ostavi, ostavio je drugima. Poslanik je sa osam jednog dana ljuda upitao, kaže, kome je od vas imetak njegovih nasljednika draži od njegovog imetka? Kaže, lopo se će imali takav. Ne može biti imetak nasljednika draži od... Kaže, ono što date, to ste dali za sebe, a što ostavite, to ste ostavili njima. Ono što ostaviš djetetu, naravno, ostaviti. Treba koliko je moguć čovjek. Međutim, njemu što ostaviš, ti se nećeš ni promijeniti u kaburu, on te je već zaboravio. Nećeš ne početi ni nokti crniti, ništa. Kakav jesi bio, kakav si umro, on je to već zaboravio. I neka te sjeti i kaže, ovaj, i naš babo, rahmetullah, jer kako oni kažu? Allah rahmetullah. Allah rahmetullah, dobro. Naš babo, rahimehullah, on je ostavio nama, Bogam da je bio pametniji, mogao i više. Ali nije on to baš, ovaj, a mogao i više, mogao je. Ali eto, nije bitno, nećemo sad o tome. I, jel tako, babo, nisu zadovoljni. A ti si sve uložio za njih. I otišao spred Allaha, pogledaš napred, ništa. Desno, lijevo, ništa. Vratio se pred... I zato kod Arapa ima našto u bogatijim zemljama, ima nešto zove onaj thuluth, ona trećina što se daje, što je čovjek dozvoljen na smrtnoj postelji daje. To uglavnom ljudi gledaju, jesine, ostavio sam vam svega imate, nastavite dalje kao ja što sam radio, ali ova trećina moja mora ići u dobrotvorne svrhe. Pa se onda napravi tamo nekakva komisija u toj porodici njihovoj, par ti članova ili uži porodice i onda jel tako gledaju gdje se može pomoći. Ovdje džamija, ovdje centar, ovdje ne znam, put, ovdje ovo. I dijele to da bi on imao nakon svoje smrti šta? Korist toga, trajnu sadaku da ima. Jeste, ostavit ću vama nešto, međutim, ne možete vi meni biti preči od mene samog. Pa čovjek, znači, ne treba da zaboravi sebe u svome imetku. Kaže poslanik, salosanem, nema zavisti osim u dva slučaja. Čovjek kome je Allah dao Kur'an, pa ga on uči po danu i noći, i čovjek kome je Allah dao imetak pa ga on dijeli na Allahovom putu. Nema zavisti. Ko bi me ovo znao protefsiriti? Šta znači nema zavisti? U tom slučaju da onda zavidiš. Malo dalje. Šta bi znači ovdje zavisti? Mi znamo da je zavidjeti zabranjeno. Znači, zavist je kad ja imam moj brat nekakvu blagodat i mene pojede. Ja izgori iznutra što on to ima, volio bi da to nestane pri njemu. To je zavist. Znači, čovjek uči lijepo Kur'an i kaže da Bog da ga zaboravio dostru. Da Bog da pare ne imao sutra ujutru. Molim? U ovom slučaju ne želi da se njegov slučaju nije. Aha, šta ne želi on? Da se izgubi njegova ta blagodat. Aha. Znači, mi imamo, nije zavist onda jedna vrsta, imamo onda dvije vrste zavist, tako. Tako. Imamo zavist koja je ta klasična, bolna, a to je da ti želiš da nekome nešto šta?
A imaš zavist koja je želja da ti imaš isto, koje zove ributa. Znači, ti želiš istu blagodat, ali ne želim da njemu nestane. Dozvoljeno to i u drugim slučajima. Međutim, ovdje je posebno izdvojeno šta? Izdvojeno je posebno zbog vrijednosti onoga koji uči Allahovu knjigu i koji druge poučava njoj i ljude koji imaju šta? I ljude koji imaju imetak i koji taj znači imetak dijele na Allahovom putu. U svakom slučaju, braći, ova je tematika, je ova znači dijeljenja na Allahovom putu široka i ona je jako bitna komponenta za očuvanje Allahove vjere. Allahova vjera će definitivno ostati. Međutim, Allahov put zahtjeva da se čovjek žrtvuje shodno svojim mogućnostima. Pa ne bi čovjek trebao kalkulisati kada je u pitanju da žrtvuje nešto svoga imetka za istinu, da se širi među ljudima i da drugi ljudi vide ljepotu i da ostaje znači ljepotu Allahove vjere. Jer koliko ljudi danas je živi i ne znaju islamu ništa osim ono što im televizija prikaže. Dok se sastanu dvojica bradati ljudi i kažu nešto će letiti u vazduhu. Jer se dvojica sastala i nešto mora ovdje biti nekakav belaj. Zato što si povazdan, jel tako, pored televizora i televizor te otkaja. Jedna je žena došla kršćanka na jedan simpozij i slušala, simpozij bio na temu ljepote islama. I kad je završila se, kaže ona, ja bi nešto rekla, imam ja opasku na to sve što vi pričate. Hajde reci. Recite, gospodju, kakvu vi opasku imate? Kaže, ako je to islam takav kao što vi pričate, kaže, nema veći zulumčara i nepravednika na zemlji od vas muslimana. Pa kažu, a kako sad to? Pa kaže, što kaže tu tako lijepu vjeru ne dostavljate do ljudi? Da to ljudi čuju. Ja to nikad nisam čula da tako nešto može postojati lijepo. Islam koji uređuje ljudska. Ali je problem kada islam predstavi ga neko pogrešno, a onaj što ga sluša, on je pokoran vojnik, sve što mu se kaže, on vjeruje. I naravno, nakon toga, ali tako, dođe do tebe pogrešne informacije. Tako da je ulaganje, znači na Allahovom putu, širenje njegove vjere, da do ljudi dođe istina, to je od primarnih ciljeva šerijata i to je naša obaveza. Nije to samo naša nekakva proizvoljni nekakav postupak ili želja da mi nešto, nego to je dužnost naša. Molim Allah da nas upute na pravi put, da nas učvrsti na istini, da nas proživi u društvu poslanika, iskrenih, dobrih šehida. Allahu ta'ala nam salli Allahumma ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.